Dobrovoljni davaoci krvi iz Paraćinske elektrodistribucije zbog svojih zasluga i aktivnosti u davalaštvu danas su bili su organizatori i domaćini još jedne akcije dobrovoljnog davanja krvi u Paraćinu, zajedno sa Paraćinskim crvenim krstom i Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Već na početku akcije za nešto manje od 2 sata prikupljeno je bilo već 15 jedinica krvi. Za Paraćin konkretno, znam da je otprilike broj dobrovoljnih davalaca po akciji koju mi organizujemo u Crvenom krstu nekih 30-ak. To nije loše, moglo bi da bude i bolje, ali moramo da uzemo obzir i da je zadnjih godinu i po dana malo, da kažemo, prikupljanje krvi bilo otežano zbog pandemije COVID virusa. Nadam se da ćemo da se vratimo u neke normalne tokove, pa da ćemo da prikupljamo i veću količinu ovih krvnih jedinica po akciji. Doktor Virijević kaže da su zalihe krvi na stabilnom nivou, ali da treba imati na umu da se tu uvek radi o dnevnim zalihama, odnosno potrebama, i da je uvek dobro uvećavati rezerve svakodnevno, a jedan od modela za to su upravo ovakve akcije. Zalihe krvi su trenutno stabilne, ali to su zalihe koje su dovoljne za par dana. S obzirom da sada trenutna situacija omogućava da se hiruške procedure rade u velikom obimu, potrošnja krvnih derivata je velika i nepredvidiva, tako da je poželjno da danas prikupimo što više jedinice krvi. Zavod za transfuziju iz Niša organizuje ovakve akcije u više gradova tokom istog dana, što dodatno podiže rezerve ove dragocene tečnosti. Praksa je da se u saradnji sa Paraćinskim crvenim krstom redovne akcije organizuju 2 puta svakog meseca. Svi dobrovoljni davaoci uvek dobijaju i prigodne poklone za svoju humanost.